Istraživanjem koje je sproveo Kurir došli smo do dokumenata koji pokazuju da je država Srbija prevarila građane i prodala im 280.000 krivotvorenih pasoša koji se štampaju u kovnici novca u Topčideru. Pasoše je u predizbornoj kampanji najavio potpredsjednik vlade Srbije Bozidar Djelic. Za njihova štampanja direktno je odgovoran guverner Radovan Jelasic, dok je kooperantsku firmu koja radi na njihovoj izradi u posao uveo potpredsjednik vlade Mladjan Dinkic. Forenzičkim veštačenjem dokazano je da su novi pasoši krivotvoreni. Original je štampan na posebno izrađenoj transparent foliji. Mikrotekst je providan i bez boje, a uz pomoć lupe mogu se videti tri sloja offset štampane pozadine i linije u dve boje, što je isto vreme deo dizajna i sigurnosne štampe. Na kopiranoj verziji Milbauera ne vidi se da je štampan na transparent foliji i mikrotekst nije providan, kao na originalu. Oblik milimetarskih sočiva na polikarbonatnoj strani je različit, a za uočavanje ove greške potrebno je pasoš fotokopirati i uvećati ga nekoliko puta. Nepravilno je kopirana intaglio ploča, deo koji se laserski unosi na polikarbonatnu stranicu, koja kasnije svetli na različite načine pod različitim uglovima. Milbauerovi elementi su drugačijeg oblika i dubine, plići su nego na originalnom uzorku. Na kopiji su na nekoliko mesta upotrebljeni drugačiji oblici slova na polikarbonatnoj strani. Slova su puna, dok je originalna verzija izrađena sa praznim slovima. Naprimjer, slovo je uokvireno samo jednom linijom bez poprečne crte koja ga preseca. Ova greška je pod određenim uglom vidljiva i golim okom. Na originalu u krilima orla na grbu linija je deblja i drugačijeg oblika nego u kopiji. Original grba ima dublje crte dizajna u ploči koje kasnije laminira pod različitim uglovima. Na kopiji slova mikroteksta su puna i na kraju su odsečena, dok se na originalu mikrotekstu ploči završava zaključenim slovima u liniji. Pozicija linija na polikarbonatnoj strani na originalu je za 180 stepeni drugačije postavljena od onih na kopiji, a promašena je i njihova debljina. Original ima sakrivenu biletacijsku liniju sa 3 stepena zaštite protiv falsifikovanja. Kopija nema taj element. Original u grbu ima znak SRB koji se vidi samo pod uglom od 45 stepeni. Na kopiji se vidi u svim uglovima. Slika na originalnom hologramu treba da se pojavljuje i nestaje, a na kopiji se uvek vidi. Za 2 mm je promašena pozicija mikroteksta u odnosu na original. Pozicije ugla pod kojima se gledaju svetlosni efekti na grbu su različite. Ugao pod kojim može da se čita himna Bože pravde preko originalne slike ne podudara se sa originalom. Original pasoša je tanji za 0,8 mm. Originalni outline mikroteksta je dubok, a na kopiji nije. Na pasošu postoji spoljni element koji je mat boje. Na kopiji taj element je proziran. Na već pomenutom spoljnom elementu ne treba da postoji dodatni dizajn, dok na kopiji ima 6 dodatnih, okruglih, vrlo uočljivih elemenata koji liče na ogrebotine. Na originalu je spoljna linija teksta duboka, dok je mikrotekst na kopiji potpuno drugačijeg oblika. Ukoliko se uporede original i novoizrađeni pasoš, videće se da se slika ne nalazi na predviđenoj poziciji. Slika je šira i viša na kopiji pasoša. Strane originalnog pasoša koje je izradila slovenačka firma Miraz povezane su tako da je sveska pasoša uvek zatvorena kada je položite na sto. Stranice pasoša koje trenutno u saradnji s nemačkim Milbauerom štampa Narodna banka Srbije loše su povezane. Pa se prva stranica pasoša pod pritiskom polikarbonatne strane sama od sebe otvara za oko pola centimetra. Ovo je ujedno i najlakši način da prepoznate da li je vaš pasoš izrađen u okviru originalne serije od 120.000 pasoša ili u kasnijim falsifikovanim serijama. Falsifikovanje putnih isprava samo je deo afere pasoš, čiji su glavni akteri Bozidar Djelic, Mlađan Dinkic, Radovan Jelasic i Ljubiša Vuletić.
U narednom periodu obaveštavaćemo javnost o tome kako je namešten tender izrade srpskih pasoša i zašto lične karte i pasoši koštaju tri puta više od tržišne cene.